Grina sezona u našoj Banja Luci je počela i kao što ste mogli da se uvjerite, sve je spremno od one tamo cijele robotike koja prosto potpuno hiruški precizno govori kuda se krećemo i kako će stanje biti što se tiče cijelog grijanja u našoj Banja Luci. Mi smo nabavili 40.000 tona drvene sječke, što je potpuno dovoljno za narednih nekoliko mjeseci. Sve ostale količine su dogovoreno i naše skladište naravno ne treba ni prenatrpavati. Jednostavno, kako se bude situacija odvijala, ono što je važno je da je sve dogovoreno, sve ugovoreno i da isplata ide kako treba. Važno je reći da je grad Banja Luka intervenisao sa 5 miliona podrške našim ekotoplanama. To govori da smo sva poskupljenja koja su nenormalna, hronična i ogromna u cijelom svijetu, pa nećete vjerovati u našoj Republici Srpskoj Banja Luci, prosto sa viših nivoa se slijeva na sve druge nivoje. Ali mi smo odgovorili maksimalno koliko smo mogli da zaštitimo naše ljude, naše građane, naše stanovnike, ali sa druge strane da ekotoplana ima svoju funkciju. Treba isto tako da kažemo da smo blizu 5 miliona maraka uložili u distributivnu mrežu, u podstanice koje su danas automatizovane, to znači kada onaj čika ode da nešto popravi, on već ide i zna šta treba da popravi, jer sve ove računari i informacioni sistemi koje smo gradili, uradili, upravo i to govore. Dakle, to je ogroman napredak. Ja razumijem da naši ljudi ne mogu da vide šta je dole pod zemljom, pa se pitaju šta to toliko košta. Ali mogu za sigurnošću reći velikim pouzdanjem u ono što smo radili da će ova grina sezona biti najuspješnija. Mi ćemo se potruditi. Zašto? Zato što smo skoro milion maraka uložili u distributivnu mrežu koja vodi prema Novoj Varoši, Paprikovcu, Rosuljama, tom dijelu Banja Luke. Milion maraka što vodi ka Lazarevu, od podstanica koje su automatizovane, vrelovoda koji su popravljeni, obnovljeni i novo izgrađeni. Isto tako oko 250.000 maraka ove godine urađeno za sve one pametnjakoviće, a takvih ne manjka nekada. Pitaće što to u Gajevoj košta dodatnih 250.000 maraka u Gajevoj ulici. E, upravo košta da Boska, da centar grada, da budući hotel Palas, tržnica i sve to ima najkvalitetnije grijanje. Prema tome, u centru grada od 1974. godine nisu mijenjeni vrelovodi. To znači pitanje da li uopšte postoje. E, sa takvim vrelovodima da ovdje ložite ne znam šta, najbolje na svijetu, imat ćete probleme, zato toliko ulažemo. Prema tome, grad Banja Luka u grejnu sezonu posljednjih par godina smo se pripremali i uložili smo gotovo 10 miliona sa subvencijama i novim vrelovodima. To znači najveći investicioni ciklus. Htjeli smo mi još, mogu reći da jedan dio odbornika nije razumio dodatno ulaganje, ali šta, šta sada? Ja sam zahvalan ekotoplanama što su dio i od svojih prihoda odricali se sa poticajem grada i svim drugim načinom koji smo imali, mi smo to isfinansirali. Htjeli smo mi još i mnogo što šta, ali mogu reći da upreko svemu što je bilo, uradili smo najviše. Ono što je važno reći, mi ne moramo da molimo ni Ukrajinu, ni Rusiju, ni ne znam, cijeli svijet, jeli, da vidimo kako ćemo mi to da se ugrijemo. Mi imamo naše šume koje su nas obezbijedile, mi nabavljamo našim novcem naše energente. I to je suština i to je snaga ekotoplana. I naše odluke je to da radimo. Prema tome, ono što Banja Lučani plate, to ne ode u Kuvajt, Libiju, nemam pojma gdje je u svijetu, nego ostane u našoj Srpskoj Republici. I to je važno. Ako već ulažemo u šume, nek šume nas griju, a mi ćemo ih obnavljati od tog novca. I to je isto jedna dobra, važna i racionalna odluka. Tako da mi nismo prepadnuti ovom svjetskom situacijom kada pričamo o energentima. Mi smo tu stabilni. Što se tiče dalje cijena, mi ćemo dati sve od sebe da ne dođe dalje do bilo čega. Pa to je naš uvijek opredjeljenje. Ja vam moram reći da Banja Luka ulaže 3,5 miliona u subvencije svake godine javnog prevoza. Što znači da bi on trebao biti skuplji nego što jeste. Ali ta 3,5 miliona mi preuzimamo. Da javni prevoz bude povoljniji i za mnoge kategorije besplatan. Sa ovih 5 miliona, da budemo potpuno precizni, mi preuzimamo isto veliki dio troška našeg stanovništva. I što to znači ako ostane ovako stanje, da ćemo morati negdje tamo u drugom dijelu grine sezone možda još nešto intervencionizma imati, jeli? Ako želimo da zaštitimo naše građane, što opet naše opredjeljenje? Tržište svjetsko vidite da je izazovno, da se mijenja. Mi se nadamo da se neće mijenjati na negativno, nego na pozitivno. Ako dođe do pozitivnih promjena, pada cijena energenata, mi ovdje zavisimo od struje, tako vidite kakva je situacija po tom pitanju goriva, vidite kakvo je stanje po tom pitanju. Ako dođe do nekog pada, igra će biti olakšan iako to plan. Ako dođe do povećanja na svjetskom tržištu, mi ćemo opet nastaviti da mi to preuzemo na sebe, da građani to ne osjete. I to nam je plan i u budućnosti za javni prevoz. Gdje smo završili studiju javnog prevoza,
i Banja Luka želi da zadrži ovo što ima sada po pitanju grijanja i da građani budu mirni i da dobiju bolje grijanje, i to će biti, to vam već sada kažem, a za javni prevoz idemo da pojeftini. Što opet nije praksa ni u cijelom svijetu, ali bit će u Banja Luci. Prema tome, zadovoljni smo sa tim, kao što vidite sve je spremno i mi samo mali apel evo od strane mene kao gradonačelnik u ime Ekotoplana, nadam se da sam sve precizno rekao, narednih par dana nam je malo izazov jer sistem se pušta u rad, pa negdje dođe do nekih iskakanja malo, jer znate, nekoliko mjeseci nije bilo u funkciji, pa to je onaj prirodni proces koji se dešava. Ali sve će to biti kako treba i naši građani će osjetiti samo poboljšanje i boljitak.